Nakon konstituisanja novog saziva Narodne skupštine pokreće se procedura izbora 5 delegata u Dom naroda Parlamentarne skupštine BiH. Lider SNSD-a Milorad Dodik već je najavio da će ta stranka imati 4 delegata. Nije isključeno da poslanici Pokreta za državu koji čine stranke sa sjedištem u federaciji sa opozicionim partijama u Srpskoj uzmu jedan mandat SNSD-u i zajedno izaberu 2 delegata. Bez obzira na ishod, Dodik kaže da će do kraja sedmice razgovarati sa predstavnicima HDZ-a s kojima će izabrati partnere za formiranje vlasti na nivou BiH, ali da je uslov deblokiranje svih projekata za Republiku Srpsku. Sastanak stranačkih delegacija SNSD-a i HDZ-a krajem sedmice u Mostaru polazi od osnove da su te dvije partije izborni pobjednici u svom narodu nezaobilazne u budućoj vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. SNSD i HDZ će izabrati partnere iz Sarajevo, neće on birat nas. Mi imamo određene zahtjeve, to podrazumijeva da se deblokiraju svi projekti za Republiku Srpsku. Ako neko bude spreman, ako je to SDA, iće SDA, ako je spreman ova koalicija, iće ova koalicija, ako nije spreman, nijedna neće ići nijedna, je to doviđenje. Ko će iz Republike Srpske biti dio buduće vlasti na nivou BiH, u mnogome zavisi od izbora delegata iz Narodne skupštine u Dom naroda Parlamentarne skupštine. Izborom 4 od 5 delegata u klub Srba SNSD može spriječiti štetne odluke i zakone po Republiku Srpsku, dok sa 3 delegata mogu biti preglasani i zaobiđeni. Postoji matematika, naravno, za SNSD ova 4 delegata u Domu naroda i mnogo je bolja matematika da SNSD dobije 4 delegata nego da ovi drugi dobiju 2. SNSD i koalicioni partneri sa poslanicima DNS-a i Selakovim socijalistima imaju 53 poslanika, što garantuje izbor 3 delegata. SDS, PDP i Lista za pravdu i red sa 25 poslanika mogu izabrati jednog. Poslanici Pokreta za državu, koji čine SDP, DF i SDA, izvjesno je bit će presudan faktor za izbor 5. delegata. Predložit će svog kandidata za klub Srba. Opozicija nas optužuje da ćemo mi izabrati Dodiku 4. delegata, a mi pozivamo opoziciju da podrži naših kandidata da ne bude Dodikov 4. U opoziciji u Srpskoj ćute na ponudu Pokreta za državu da udruženi izglasaju 2 delegata u Dom naroda. Eventualna 2 delegata u Domu naroda i 5 poslanika u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH preporučuje ih za vlast na BiH nivou. Obavezno treba da budemo dio državnog nivoa, ali ne znam da li ću za tako nešto, za taj stav da dobijem podršku, ali ja se zalažem za to. SDS, svakako govorim za SDS. Reagujući na ovu izjavu, VD predsjednika SDS-a Milan Miličević kaže da ni obavezno ni po svaku cijenu ne treba biti dio vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, ali da je to moguće. Čak i ako SNSD bude imao 4 delegata u Domu naroda, opozicija iz Srpske sa 5 poslanika može biti dio novog savjeta ministara jer se potvrđuje u predstavničkom, a ne u Domu naroda. Savjet ministara se može formirati i bez Doma naroda i bez SNSD-a, to je jasno. Sad je sad stvar pitanje kakva je to, kakav će to biti savjet ministara i da li neko treba da ulazi uopšte u takvu avanturu. Ako misli bilo šta uraditi u pitanju nekih reformi ili evropskih integracija, to će biti nemoguće bez SNSD-a. U komplikovanoj slagalici za formiranje vlasti samo je HDZ BiH siguran jer kontroliše klub Hrvata u federalnom parlamentu, posljedično i izbor za klub Hrvata u Domu naroda Parlamentarne skupštine. Kod srpskih i bošnjačkih stranaka otvorene su mnoge opcije za učešće u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine.